7 ili 2000 Nišlija na gradskom kazanu. Ovaj odgovor stiže u naredna 3 meseca. Toliko treba gradskoj vlasti da uporedi i primeni iskustva drugih gradova u radu sa socijalom. U većini je broj socijalno ugroženih u odnosu na broj stanovnika manji nego u Nišu. Naši uslovi su, kažu u gradskom veću, fleksibilniji. Ona odluka o kojoj smo dosta diskutovali na pretposlednjoj sednici Skupštine, ta odluka je trebalo da precizira da isključivo radno nesposobno stanovništvo ima pravo na besplatan obrok. To bi značilo da bi ukupan broj korisnika bio oko 2000, što bi srazmerno sa brojem stanovnika našeg grada i srazmerno sa drugim gradovima bila neka cifra koja, ružno reći, ali je normalna za takav broj stanovnika. U 2014. socijalna davanja su 72 miliona, 16 više nego u 2013. Vlast obećava, u narednoj godini čeka nas i jasnije finansiranje udruženja osoba sa invaliditetom. Kriterijumi su stroži. Prijavljivaće programe, praktično svoje godišnje programe rada, i onda ćemo na javnom konkursu opredeljivati sredstva prema ponuđenim programima, da se ne bi dešavale stvari da se recimo finansiraju organizacije koje nikakve programe ne rade, a da se uskraće onim organizacijama koje evidentno rade programe. Takođe, prednost će imati organizacije koje pored tog novca iz budžeta uspevaju tokom godine da obezbede i još neka sredstva iz drugih fondova. Prednost će imati savezi koji funkcionišu na nivou države i koje prepoznaju Ministarstvo rada i socijalne politike kao relevantne partnere. Prednost će imati takođe organizacije koje imaju relevantne članove. Do sada nam se dešavalo da nemamo evidenciju članstva u tim organizacijama, pa se dešavalo da jedna ista osoba se vodi u nekoliko organizacija i grad finansira praktično programe i projekte od interesa te osobe kroz nekoliko organizacija. Niko od osoba sa invaliditetom nema izmena u davanju iz budžeta. 10 miliona čeka ih i u narednoj godini. Nišlije su kreirale 16 organizacija koje se bave osobama sa hendikepom.